Američki predsjednik Barack Obama ispratio je danas jednog od svojih najbližih saradnika, šefa kabineta Rama Emanuela, poznatog po svom temperamentu i često agresivnim ispadima u Beloj kući. I predsjednik Obama i Emanuel dali su emotivne izjave novinarima, u isto vreme žaleći što više neće sarađivati, ali i sa optimizmom zbog mogućeg novog angažmana nekadašnjeg kongresmena koji želi da se kandiduje za gradonačelnika svog rodnog Čikaga. Pred prepunom salom kolega u istočnom krilu Bele kuće, predsjednik Obama je posle nekoliko dana spekulacija danas zvanično objavio da je njegov saradnik, šef kabineta u Beloj kući, Rahm Emanuel, podneo ostavku kako bi se kandidovao za gradonačelnika Čikaga. Ovo je i gorak i sladak dan u Beloj kući. S jedne strane, svi smo uzbuđeni zbog Rama koji je prihvatio izazov za koji je visoko kvalifikovan, ali u isto vreme gubimo neuporedivog vođu kabineta koji će nam mnogo nedostajati. Predsjednik je također pomenuo značajne dostignuća Rama Emanuela, kao što su sprovođenje kroz Kongres Obaminog plana za privredni podsticaj, kao i za reformu sistema zdravstvene zaštite i finansijskih regulativa. Potrebno je reći da ne bismo postigli ono što smo postigli bez Ramovog vođstva. Tople reči predsjednika Obame emotivno su pogodile Rama Emanuela, koji je sa predsjednikom bio od prvog dana u Beloj kući. Hvala na prijateljstvu, veri i šansi da služim vama i zemlji u ovim bitnim vremenima. Predsjednik je također objavio da će Peter Raus, njegov visoki savjetnik kojemu je pomogao u kreiranju predizborne kampanje, privremeno preuzeti dužnost šefa kabineta. S obzirom da su srednjoročni kongresni izbori za samo nekoliko nedelja, očekuje se da će se još mnogo pričati o budućoj stalnoj poziciji Obaminog šefa kabineta.